Međlis islamske zajednice Tešan je u povodu manifestacije Salavat i donosimo ja Resulala priredio promociju sabranih dijela Nerkeza Smajlagića, na kojoj su o djelu ovog iznimnog intelektualca govorili muftija zenički profesor dr. Mevludin Efendija Dizdarević i profesor dr. Dževad Efendija Hodžić. Djelo Nerkeza Smajlagića nastalo je u jednim bremenitim vremenima kada su Bošnjaci doživljavali drugi bošnjački nacionalni kulturni preporod. U tom periodu dešava se preporod u jeziku, u historiji, a Nerkez Smajlagić zasniva bošnjački preporod u području religije, u području duhovnosti na način prikazivanja islama kao grandioznog kulturološkog sistema. U tom smislu on nije teolog, niti se bavi eminentno teologijom, teološkim diskursom, on to jasno kaže i prepoznaje. On je teoretičar kulture, između ostalog, i njegovo djelo kao takvo stoji ispred nas kao jedna grandiozna kulturna i duhovna činjenica. Nerkez Smajlagić autor je više desetina vrijednih dijela u području islama, pravno-političkih doktrina, historije, filozofije, kulture i civilizacije. Prevodio je dijela sa francuskog, njemačkog, engleskog i italijanskog jezika. Nažalost, danas se malo zna o čovjeku koji je za svoj relativno kratak životni vijek ostavio iza sebe niz izvanrednih publikacija o islamu i islamskoj kulturi. Sudbina Nerkeza Rahmetli bila je takva da je nije on bio u milosti tadašnje vlasti kao istaknuti intelektualac u Zagrebu, pa je on morao nešto i privatno da izdaje, da prodaje i tako dalje. I na neki način se on zaobilazio. Mislim da je svega 10% ljudi u Bosni i Hercegovini zna za Nerkeza Smajlagića, a trebao bi da bude 100%. Klasična kultura islama je prva knjiga Nerkeza Smajlagića objavljena 1973. godine. Za svog života napisao je ili preveo 20 vrlo značajnih dijela. Naslovi koji su prezentirani na promociju u atriju Medžlisa islamske zajednice daju jedan poseban pečat i jedno posebno uzdizanje bošnjačkog identiteta, kazao je Mustafa Bećirović. Obzirom da je Nerkez Smajlagić, dakle rođen u Banja Luci, radio u Zagrebu kao angažirani bošnjak intelektualac, to nas je obavezalo da na neki način vratimo Nerkeza Smajlagića kroz ova djela o intelektualnoj i duhovnoj eliti ili intelektualno eliti koja bi trebala da svoj duhovni, civilizacijski pa i politički angažman i program bude nadahnut čitanjem Nerkeza Smajlagića. Mislim da će poslije ovih 6 knjiga ili 3 naslova u 6 tomova biti njegovo autorsko djelo historija političkih doktrina u 2 toma. To je veoma značajno djelo, nepoznato većini. I politička misao Dante Alighiera među prvim knjigama koja je trebala zapravo da bude njegova doktorska disertacija, pa su tadašnji moćnici to spriječili, tako dalje. Imamo 3 toma historije Osmanskog carstva koje je on preveo, pa imamo od Špenglera Propast zapada i tako dalje. Ne mogu da se sjetim svih naslova. Uglavnom, ona će postepeno i sukcesivno izlaziti. Ovo je taj neki prvi ekskluzivni dio s kojima se pojavljujemo. Nerkez Smajlagić rođen je u Banja Luci 1927. godine. Znanje iz oblasti politologije najvećim dijelom usvojio na 2-godišnjem studiju u Francuskoj. Posebnu pažnju posvetio je izučavanju moderne političke misli, koja je bila i temelj njegove specijalizacije na Visokoj školi za političke nauke u Parizu. Bio je autor, prevodilac i publicist značajnih dijela evropskih i svjetskih mislilaca, filozofa i stvaralaca s područja pravno-političkih doktrina, historije, kulture, civilizacije i islamologije. Iza
njega je ostalo više desetina vrijednih dijela različitih oblasti, a među poznatijim su Uvod u Kur'an, Leksikon islama, Klasična kultura islama te Historija političkih doktrina. Od 1962. do 1973. godine radio je kao profesor na Fakultetu političkih nauka u Zagrebu. Preminuo je 1985. godine u 59. godini života.